Novakova jasna poruka. Đoković je posle plasmana u finale Torina prešao kameri i na ćirilici napisao sledeće reči. Najbolji teniser sveta Novak Đoković deveti put se plasirao u finale završnog godišnjeg ATP turnira u Torinu, pošto je u polufinalu savladao Španca Carlosa Alcaraza u dva seta, sa 6-3 i 6-2. Nakon meča napisao je poruku na kameri na ćirilici, kao što vidite, piše idemo. Istu poruku nekoliko sati ranije poslao je i Jannik Sinner. Za rekordnu 7. titulu na poslednjem turniru u sezoni, Đoković će se sutra boriti protiv Italijana Jannika Sinnera, koji je danas